Tokom današnje sadnje stabala u ulici Milivoja Manića, direktor komunalca Boban Dolić istakao je da se prva jesenja sadnja stabala i ukrasnog žbunja privodi kraju. Sutra i preko sutra biće završena sadnja preostalih 70 sadnica na Pazarskom i Tijabarskom groblju. Ovo je zadnja sadnja u ulici Milivoja Manića. Do sad smo završili i ulicu 7. juli, ovdje park u Bogojavljanskoj, ovdje je u novoprojektovanom delu Ćiril i Metodija, 48 platana. Juče smo valjda sadili u ulici Vuka Pantelića, prelepo izgleda. Ostalo je još nekih 70-ak sadnica koje trebamo saditi na našim grobljima i to je se vjerovatno sutra i preko sutra završiti. Dakle, oko 2700 onog komada žbunja ukrasnog i 400 sadnica drvorednih. Dolić podsjeća da je sadnja stabala i ukrasnog žbunja organizovana u rekonstruisanim ulicama. Najavljuje da je u planu i druga sadnja za koju je već pristiglo 150 stabala. To je onaj drugi projekat koji rade zajedno naša lokalna samouprava i republička vlada. To je projekat pošumljavanja i radit će se jedan potez baš sa tim manjim sadnicama, pošumljavaće se negde van grada, mi to ne radimo pa ne znam tu detalje. A mi trebamo zasaditi opet oko 400 sadnica, mislim da je tu 405. I one će se saditi pored Nišavi i pored kanala Rogoz. Dakle, rekli smo od Gazele sa jedne i sa druge strane do Uliva Bistrica, odnosno do kotlarnice 1. maja. Kanal Rogoz od Rasadnika do Automoto Saveza i jedan deo uzvodno od kupališta. Vrednost investicije u okviru prve jesenje sadnje stabala i ukrasnog žbunja je 1.700.000 dinara. Sredstva su obezbeđena iz budžeta ovog javnog preduzeća.